Međuopštinska, ali i međuokružna saradnja u ovom delu Srbije je dobra i važna, ocenjuje načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. I u onim delovima gde je neka lokalna samouprava jača, da tako kažem, u odnosu na drugu lokalnu samoupravu, naravno tu postoji bilo kakva, da li tehnička podrška, da li stručna podrška. Imamo dobru saradnju, izuzetno dobru saradnju okruga sa Jugosrbije, gde smo mi u jednom, da kažem, malo devastiranijem delu što se tiče okruga iz centralne Srbije ili gore sa severa, ali je generalno dobra saradnja sa svim načelnicima okruga i sa svim okruzima što se tiče svih delovanja koja su delegirana preko Vlade Republike Srbije, preko resornih ministarstava na načelnike okruga. Saradnja je veoma značajna i u vanrednim situacijama. Prilika za sumiranje rezultata rada okružnog štaba bila je svečano radna sednica povodom Međunarodnog dana civilne zaštite. Načelnica okruga sutra će učestvovati na trećoj sednici parlamenta privrednika regionalne privredne komore za Pirotski, Nišavski i Toplički okrug. Sednici će prisustvovati i predstavnici Ministarstva privrede, regionalnog razvoja i Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza, gde će se prezentovati programi i planovi za privrednike ova tri okruga kroz sednicu parlamenta što se tiče rada Zapadnog Balkana i uključivanja privrednih subjekata u funkcionisanje i u korišćenje programa koji su i predviđeni kroz implementaciju ovog resornog ministarstva, što se tiče Ministarstva privrede i svih pratećih organizacija koje prate Ministarstvo privrede. Do kraja meseca i novi sastanak povodom predstojećeg poziva za realizaciju projekata kroz program prekogranične saradnje Srbija-Bugarska. Taj sastanak će biti održan online.